Ispunje verom nadom i ljubavlju da bi shvatila da si ti jedini istiniti Bog naš, jedinorodni sin tvoj i duh tvoj sveti daje da drži se zapovesti tvoje da ispunjava volju tvoje, jer ako to čini živeće zapiši je u knjigu života u vrstu narod tvoje da bi se u njoj postavila tvoje sveto ime i ime ljubljenog sina tvoga, gospoda našega Isusa Hrista, neka tvoje oči uvijek gledaju i tvoje oči čuju glas njene molitve, neka se raduje dar narodu svoje porodice svoje, neka ispoveda i slavi tvoje veliko sveto ime, neka te hvala sve dane života svoga, jer tebi pevaju sve sine nebeske, tvoje je slava Otca, Sine i Svetoga, ti se sada uvek i za vek, Boga vek. Gospodu, prosu, molimo, Gospode, pomiluj, vladiko, slava Otte, Bože naš, koji isceljuješ svaku bolest, svaku nemoć, pogledaj na ovo dete tvoje, otkloni tu na svaki utjecaj satane za prijetnje, nečistim dušima i izmeni, i očisti ovo dete tvoje. Svemoćom silom tvojom se kori satanu pod noge njene i daju pobedu nad njimi nečistim dušima, njegovu slušanju i milost koja je od tebe, da bi se udostojila nebeski tajni tvoje i tebe slavu uznila od Sinu i Svetu, me to usada uvijek na sve vekove vekova. Vladiko koji si stvorio čovjeka po liku svojim podvodom i da on u večin život koji ga nisi odbacio, da ga ne zbog greha odpao od tebe, nego si poslao Hrista tvoga da spasi svet. Ti sam i sada ovo dete tvoje koje se izbavio od rogovanja zlom duhu primio nebesko carstvo tvoje, otvorio čuma njegovog da bi u njemu sjela svetost evanđelja svom uvezim život njen svjetog anđela, da je izbavio od svaki napast i vraži od svakog slav. Istina je za ovog deteta zlogi nečitog duha koji si krije i gnezdu u srcu njenom. Istina je za ovog deteta zlogi nečitog duha koji si krije i gnezdu u srcu njenom. Istina je za ovog deteta zlogi nečitog duha koji se krije i gnezdu u srcu njenom. Duha prevare, duha zla, duha idola poklonstva, lakomstva, duha laži, nečisto odbiju, čista bude razlođena, gdje švedje prava Hrista Boga. Časni član crkve tvoje nasljednice, carstvo Boga. Neka živi po zapovestima tvojim da bi sačuvala rizu krštenja neokalja, nekako bi dobila blaženstvo sa svetima, blagodaćom, milosrđem i čovjekoljubljem jedinorodnog sina tvoga sa kojim si blagosloven, sa presvetim, blagim, životvornim tvojim duhom sada uvijek i u sve vekove vekova. Amen. Krštava se raba Božja Ena,
Amin. Oblači se, Raba Božja, je na ukaljenu pravdu, na Otec, Sine i Svetoga Duha, nini i prisvetu, uvijek i Blagoslovljen si Gospod, svjedočitelj ljubi tvoje, dobar rasovice pravde, koji su eto tam iza sve svjetlo spasenja, pojavljeno vidite zrodnog sina tvojega našeg, koji si nama ne došlo daru, zlažu šticu, štenju, božanstvu, sjeću, smazanju, ti si sada tako izgleda, no rodiš vodom i duhom, slušaj o tvoju enu i daruješ oproštelj voljnih i voljnih grehu, a ti sam, gospodaru, milosredni se caru, daj li njoj pečat dara, svjetom si umoćnjava duha, Bože duha Boga, i ti ćeš svetog tijela časne kori Hrista Boga, sačo tomu si učest, tvoje osnove i svoje dešu si si zamkom njegovim, spasno iz straha tvoje sačo čistoti pravde dušu, njen na visokom delu reči, ugađaj tebi posao sin i nasilni bez ostavstva Boga, isti Bog naš koji milo i spasava i tebi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek koje vekova. Amen. Slavili tebe svoga tvorca, ti sam gospode koji si preko svetog apostola Pavla zapovedio za sve u slavu koju činimo. Blagoslovi ovo dete tvoje Enu koje je došlo na postriženje ko si zajedno sa njenim kumom i daj im da se poučavaju zapovestima tvojim i da čine volju tvoju jer si njeno sličaju. Bog naši tebi slavu, ti si moj svijet na svetu ne duhu, sada u veku, sve vekove vekova i gospode Božu, sve vam ćemo tebe veru. Blagoslovi ovo dete, neka blagoslova uvek kao što se preko proroka sam bila blagoslovi Davida cara. Blagoslovim glavu djeteta Tvoga Ene, duhu me ne bi grešno da neka boravi u njoj duh tvoj svijet, da bi nakon učin za tebe slavu snosila i
gledala dobra koja ima nas obasipaš u sve dane života našega, jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu, Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u sve vek ove. Preosvećenog arhijereja našega Ignjatija i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj. Još se molimo za novokrštenu ravu Božju venu, roditelje njene kumove i za sav prisutni narod, recimo svi osrno Gospode pomiloj. Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj. Jesi milosti čovjeko ljubi Bog naš, tebi slavu uznosimo od Sinu i Svetome Duhu sada uvijek i u sve vekove vekova. Bog naš koji je blago izvoleo da se krsti u Jordanu od Jovana Krstitelja, molitvama prečiste majke svoje svetih slavnih sakralnih apostola, svetih bogotaca, Joakima i Ane i svih svetih da nas spase i pomiluje kao blagi čovjeko ljubio. Molitvama svetih otaca naših gospode Isuse Hriste Bože naši, pomiluj nas. Neka je nas zdravlje i nas spasenje, sveta tajna krštenja koju smo obavili, da Gospod Bog da sve ono što smo se u našim molitvama uzmolili, da mala je nam rastav jednu veliku devojku, da bude na radost roditeljima, kumovima, crkvi i svima ostalima. Nek nju neko uzme i ako će biti nervozna, malo da je može izneti šetak. Čekaj, Bobi. Samo da kažem. Eto. Samo da kažem. Hvala. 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 Hvala.